Pokrajinska vlada pruža podršku Novosadskom univerzitetu, fakultetima i naučnim institutima čiji je osnivač. Ova podrška nastavit će se i u 2018. kroz ulaganje u nabavku najsavremenije opreme i usavršavanje naučno-istraživačkog kadra. Podsjetit ću, ovdje radi 89 zaposlenih, više od 2/3 su naučno-istraživački radnici. Veoma važna institucija u lancu bezbednosti hrane, u lancu bezbednosti ishrane sa jedne strane, kako za domaće tržište, sa druge strane veoma važna institucija u smislu praćenja i podrške privredi u odnosu na ceo proces proizvodnje hrane za ljudsku ishranu, ali i kontrole i proizvodnje hrane, stočne hrane, odnosno hrane za životinje. Institut ima dugogodišnje iskustvo u primjeni najnovijih naučnih dostignuća u istraživanjima vezanim za hranu i prehrambene tehnologije. Izuzetno je važno povezati nauku i privredu. Institut se izuzetno trudi da svoj naučno-istraživački rad valorizuje u saradnji sa privredom. To je pokazalo i učešće na prvom sajmu saradnje nauke i privrede koji upravo pokrajinska vlada i Sekretarijat za visoko obrazovanje organizovao i pod njihovim pokroviteljstvom je održan. Naš institut je učestvovao na tom sajmu i izuzetno smo zadovoljni tim učešćem. Nadamo se da će se nastaviti u buduće. Pored iskusnog tima istraživača ojačanog mladim saradnicima, opremljenost instituta modernim instrumentima garantuje kvalitetne rezultate i proizvode. Istraživanja se odvijaju po nacionalnim i evropskim strateškim prioritetima i savremenim industrijskim zahtevima i tendencijama.